Dobar dan. Pratite vesti javnog servisa televizije Kosova. Poslanici Evropskog parlamenta usvojili su rezoluciju o oružanom sukobu u selu Banjska. Evropski parlament je usvojio rezoluciju u kojoj je osuđen napad od 24. septembra, a od Evropske unije se traži da ukine sankcije Kosovu i da uvede sankcije Srbiji ukoliko se dokaže njena povezanost sa navedenim napadom, dok je Briselu potrebno da promeni pristup dijalogu. Evropski poslanici su napad u Banjskoj opisali kao užasan teroristički napad dobro organizovanih srpskih paravojnih formacija. Ovom rezolucijom evropske institucije se pozivaju da preduzmu restriktivne mere protiv Srbije ukoliko istrage pokažu direktnu vezu između države Srbije i napada u Banjskoj ili ako vlasti u Beogradu ne pokažu volju za punu saradnju i istražnom procesu. Evropski parlament također traži uvođenje sankcija protiv destabilizujućih aktera na severu Kosova i lidera glavnih mreža organizovanog kriminala. U tom kontekstu upućuje se poziv da se sledi primer Amerike i sankcioniše Milan Radojčić. U Beogradu još nema zvaničnih reagovanja povodom rezolucije Evropskog parlamenta. Stručnjaci pa kažu da je rezolucija ozbiljno upozorenje Srbiji jer je sve prisutna sumnja da su vlasti umešane u dešavanja u selu Banjska. Više u izveštaju Ana Mari Repić. Stručnjaci za pitanja evropskih integracija ukazuju da je Evropski parlament u usvojenoj rezoluciji izneo niz optužbi protiv Srbije zbog sumnji da su vlasti direktno umešane u dešavanje u Banjskoj. Kako se objašnjava, Zapad je reagovao na ovaj način kako bi se sprečila moguća nova destabilizacija. Ističe se da je ova rezolucija nepovoljna po Srbiju, a pominje se da bi bile primenjene iste mere kao i na kosovske vlasti. Ova rezolucija je jedno ozbiljno upozorenje. Istovremeno, to je, kako da kažem, veliki uticaj na neko opšte javno mnjenje u Evropskoj uniji. Kako će oni gledati Srbiju u nekom narednom periodu kao, kako kažem, jednu državnu politiku u Srbiji koja ugrožava region i koja zapravo ozbiljno šteti procesu evropske integracije Srbije, jer rečeno je, i to ponavljaju parlamentarci iz Evropske unije, da je Evropska komisija pripremila paket mera. Kako se objašnjava, ovom rezolucijom je pokazano da postoji uverenje u Evropskoj uniji da su pronađena velika količina oružja i samouverenost u izvođenju napada podrazumevali ozbiljnu organizaciju iza toga, a za to se sumnjiči država Srbija. U vezi s tim, deo javnosti smatra nemogućim da vlast koja u Srbiji sve kontroliše nije znala šta se dešava i kakve se pripreme odvijaju za Banjsku. I mislim da smo mi već prilično izloženi sankcijama, iako još uvek toga nismo svesni. E sad, ono što je posebna opasnost, to je ono što su najavljene sankcije ukoliko Srbija ne bude kooperativna u ovom procesu da se do najsitnijeg detalja sazna šta se sve desilo i ko je u svemu tome učestvovao u Banjskoj. Prema tome, tu je najveća odgovornost ponovo na vlasti u Srbiji i predsedniku Vučiću, koji mora da prestane sa podizanjem nacionalističkih i nacionalnih tenzija. Da se promeni odnos Evropske unije prema vlasti Aleksandra Vučića traži i deo opozicije, koji je u nedavnom pismu u Briselu ocenio da je očigledna politička i lična odgovornost Aleksandra Vučića za Banjsku, te da je on deo problema, a ne rešenja. Predsednica Kosova Vjosa Osmani govorila je pred članovima Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o seksualnim zlostavljanjima počinjenim tokom rata na Kosovu. Vjosa Osmani zahvalila je Albaniji na inicijativi kao i na pozivu da govori u ime Kosova, dajući tako glas hiljadama onih koji su preživjeli seksualno nasilje u posljednjem ratu na Kosovu. Ona je izrazila zahvalnost i Sjedinjenim američkim državama i Ujedinjenom kraljevstvu kao koorganizatorima ove konferencije.
se akt za tila... Direkcija policije Kosova za region Sever je prosledila Ministarstvu unutrašnjih poslova Kosova zahtev građana da se produži rok za preregistraciju vozila sa srpskim registarskim oznakama. Zamenik direktora policije za region Sever, Veton Elšani, rekao je da su se sa ovim zahtevom obratili građani. Zamenik komandira policije za region Sever Veton Elšani kaže za RTK2 da su ovaj zahtev o preregistraciji vozila zatražili građani. Od aprila kad sam ja došao ovde, dobili smo zahteve od građana da jel mogu oni da produže to, da radu, da mogu da registruju kola od KM, GL, PR na RKS. I mi smo tih zahteva prosledili kod Ministarstva unutrašnjih poslova i sad čekamo odgovor. Ne mogu da kažem ili će to da bude pozitivno, jer treba neka odluka od vlade da se donese, ali ono što ja mogu da kažem jeste da mi smo prosledili zahteve građana. Elšani ističe da kosovska policija na severu Kosova neće kažnjavati građane čije je motorno vozilo registrovano na KM tablice, upravo zbog toga što u ovom trenutku nije moguće preregistrovati automobile na RKS. Za nas je važno da ima osiguranje ta kola za sad, jer još ne idemo za registraciju kola od KM što je. Mi mislim da od novembra prošle godine to je zaustavljeno da se radi. Znači, mi imamo situaciju sad, na primjer, kad zaustavimo nekoga i imamo ga na stop listu zato što je tražio, na primjer, da dođe u Kosovu, a onda on je okrenut nazad. A onda, ako ga vidimo ovdje u grad, to ti je ilegalan prelazak granice. I ta kola idu u carinu. I zato mi smo tražili od vlade proslediti zahtev građana da oni mogu da još da registruju kola od KM, GL, PR na RKS. Mi ne produzimamo mere još u vezi toga. Pitanje registarskih tablica koje za gradove na Kosovu izdaje Srbija počelo je da se pokreće još u septembru 2021. godine, odnosno po isteku drugog petogodišnjeg produžetka dela Briselskog sporazuma o slobodi kretanja kada su u pitanju KS. Ili Lezoviću iz Severne Mitrovice, Zoranu Kostiću iz Prilužja i Draganu Miloviću iz Večana, pravosudne vlasti u Prištini produžili su pritvor za još dva meseca na osnovu zahteva tužilaštva koji ih tereti za krivično delo ratni zločin. Ili Lezović, Zoran Kostić i Dragan Milović uhapšeni su prošlog septembra, a od tada se nalaze u pritvoru zatvora Gradovac kod Podujeva. Tužilaštvo ih tereti kroz jedan zajednički postupak, odnosno za ratni zločin. U toku je redovna skupštinska sednica, a prethodno je na vanrednoj sednici koja je sazvala Demokratska partija Kosova, na kojoj je razmatrana samo jedna tačka, predlog rezolucije koju je inicirala Demokratska partija Kosova o hitnoj finansijskoj podršci pripadnicima policije Kosova. Potpredsjednica Skupštine Saranda Bogujevci je saopštila da je u sali prisutno samo 28 poslanika i najavila da će se o ovoj tački odlučivati na narednoj sednici. Predsjednik vlade Albin Kurti primio je danas otpravnika poslova ambasade Crne Gore na Kosovu Bernarda Čobaja, sa kojim je razgovarao o dinamici bilateralnih odnosa dve zemlje kroz unapređenje saradnje u oblasti privrede, trgovinske razmene, informacionih tehnologija i kulture. Na sastanku su naglašani zajednički infrastrukturni projekti koji će povećati mobilnost kroz olakšavanje razmene roba i kretanje građana, otvoriti razvojne mogućnosti i još više približiti Kosovu i Crnu Goru. Navodi se u saopštenju za medije vlade Kosova. U prostorijama inovacionog centra u Gračanici obeležena je Evropska nedelja programiranja Good Week. Na prijemu koji je upriličen, posetioci su imali prilike da se upoznaju sa sadržajima načinom rada ovog centra inovacionih tehnologija. Code Week, ajde. Programiranja svim zainteresovanima prikažu sadržaje koje pružaju kroz svoje redovne radionice. Danas smo ovde prikazali deo naše opreme s kojim raspolažemo i otprilike pokazali učesnicima i svim posetiocima koje su to radionice koje Gračanica Innovation Center pruža. Tu je web programiranje, grafički dizajn, imamo Arduino programiranje, robotiku, pružamo i usluge takođe izrade arhitektonskih projekata, građevinskih projekata, ali i nekih veština poput mekih veština, izrada CV-a. Posetioci su bili u prilici da se upoznaju sa načinom rada i opremom kojom inovacioni centar raspolaže i oprobaju se u kreiranju 3D modela na 3D štampačima.
Najviše se meni svidelo 3D štampač i 3D modelovanje, što je objasnio Aleksandar Blagić. To mi se jako dopalo i, da kažem, to je neko moje interesovanje za budućnost, pošto planiram da se pridružim ovoj organizaciji. Dokaz da se kvalitetno radi u inovacionom centru Gračanica jeste i nedavno učešće jednog njihovog člana na prestižnom takmičenju iz robotike održanom u Kini. Video sam mnogo toga što ne bi imao prilike nikada da vidim. Poznao sam različite ljude širom sveta. Bilo je mnogo zemalja koje su učestvovali na takmičenju i bilo je stvarno jedno predivno iskustvo. Evropska nedelja programiranja kod VIK obeležava se širom Evrope u cilju promovisanja kreativnosti u procesu programiranja. I na kraju, koja reč o vremenu. Na Kosovu je tokom dana preovladavalo mestimično oblačno, ali toplije u odnosu na prethodne dane. Maksimalna temperatura 20 stepeni. Stabilno vreme očekuje nas i sutra. Minimalne temperature oko 9, a maksimalna dnevna do 26 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji.